Dobar dan, poštovani gledalci u vijestima TV1. Zbog sumnje da su državu oštetili za 13,5 miliona maraka, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 11 fizičkih i 5 pravnih lica, među kojima su i vlasnici preduzeća Lijanovići. Optužene se tereti za organizovani financijski kriminal, neplaćanje poreza, porezne utaje, pranje novca te krivotvorenje ili uništenje poslovnih ili trgovačkih knjiga i isprava. S obzirom da će se tražiti oduzimanje nezakonito stečene imovine, tužilaštvo će tražiti zabranu raspolaganja istom do okončanja sudskog postupka. Ovo je jedna od najopsežnijih optužnica za porezne utaje u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. Biće zatraženo oduzimanje protupravne imovinske koristi. Optuženi se terete da su u periodu od 2007. do 2012. godine, djelujući kao povezana skupina fizičkih osoba i pravnih osoba poduzeća, počinili porezne utaje i neplaćanje poreza, tako što su stalnim osnivanjem novih poduzeća sa minimalnim osnivačkim kapitalom na ta poduzeća prenosili sirovine, proizvode i opremu i nastavljali poslovanje, a stečene višemilijonske porezne dugove ostavljali na ranijim poduzećima. Tužiteljstvo BiH će krivnju i odgovornost optuženih dokazivati pozivanjem oko 40 svjedoka i stručnih vještaka, a uz optužnicu je priložen obiman dokazni materijal sa više od 1000 materijalnih dokaza. Optužnica će biti proslijeđena sudu BiH. Podignuta je optužnica i protiv savjetnika za konzularne poslove ambasade Bosne i Hercegovine u Parizu, Velida Hamidičevića, zbog zloupotrebe položaja i korupcije. Tereti se da je protivpravno pribavio oko 5000 eura izdajući putne dokumente osobama, uglavnom romske nacionalnosti, koje ne ispunjavaju uslove za putovanje i boravak u Francuskoj, kao ni uslove za državljanstvo. Iz tužilaštva navode da je od decembra prošle do juna ove godine u više od 30 slučajeva u zamjenu za novčanu naknadu različitog iznosa omogućio izdavanje putnih listova. Glasovima vladajuće većine u Narodnoj skupštini Republike Srpske kasno sinoć je usvojen zakon o radu. Glasanju nisu prisustvovali predstavnici opozicije koji smatraju da je ovim činom uvedeno vanredno stanje u ovom BH entitetu. Sjednice su obilježili protesti radnika te grubo izbacivanje Ranke Mišić, predsjednice sindikata, iz skupštinske dvorane. Bez prisustva opozicije, sa 49 glasova, uz usvajanje 20 amandmana, uglavnom poslanika vladajuće koalicije, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je zakon o radu. To je zakon koji najviše štiti radnička prava u okruženju. Ono što su radnici dobili sa pravom, od prava u ovome zakonu ne postoji u federaciji, ne postoji u Hrvatskoj, a nešto malo manje postoji u Srbiji. Ovo nije put demokratije, ovo je jedan put porobljavanja, tako očigledan, tako direktan. Usvajanje zakona danas su sudili predstavnici Saveza za promjene. Istakli su da je sjednica Skupštine pokazala da u Republici Srpskoj vlada političko i fizičko nasilje. Ne, to je gost. Očigledan primjer fizičkog nasilja za opoziciju i sindikat je izbacivanje Ranke Mišić sa sjednice. Sve što je bilo u mojoj moći u Narodnoj skupštini da iskoristim, iskoristila sam, ali na jedan brutalan, neljudski način prema ženi, majci, vukli su me po podu, zadignute majice, izgurali napolje, a onda su pozvali hitnu službu. I ona nije udaljena zato što je neko želi oduzeti riječ, zato što neko ima nešto protiv nje, nego zato što je to poslovnička obaveza da se u Skupštini mora održavati red. I imali smo informacije da se priprema scenarijom da se ovdje napravi kosovski parlament, da se naprave incidenti u sali, tuča, da se natjeramo da koristimo, da kažemo, sredstva koja nisu popularna, ali su obavezna. Sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske pratili su protesti radnika nezadovoljnih zakonskim rješenjima. Iz vlade Republike Srpske tvrde da je usvajanjem zakona o radu Republika Srpska izvršila jednu od najznačajnijih obaveza preuzetih potpisivanjem reformske agende koju su podržale sve parlamentarne stranke u BiH. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine najoštrije osudio jučerašnju demonstraciju sile nad predsjednicom Saveza sindikata Republike Srpske Ranko Mišić i nad radnicima koji su na ulicama Banja Luke pokušali zaštititi svoja prava. Znamo da svako dizanje glasa protiv vlasnika kapitala i vlasti koji ne poštuju prava radnika znači rizik da ćemo biti izloženi različitim napadima, osudama i prijetnjama. Ali ono što se juče dešavalo u Banja Luci predstavlja najočigledniji primjer sve beskrupuloznosti i nasilja nad onima koji misle drugačije, navode iz Saveza Bosne i Hercegovine.
Potpisan je sporazum o međusobnom pružanju pomoći i operativnoj saradnji policijskih agencija u našoj zemlji. Parafirili su ga direktor SIPE Perica Stanić, direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić, direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač i šef policije Brčkog distrikta Goran Pisić. Istakli su značaj saradnje s ciljem što uspješnije borbe protiv svih oblika kriminala i efikasnijeg suprotstavljanja aktuelnim sigurnosnim izazovima. Srbija i Bosna i Hercegovina imaju odlične ekonomske odnose koji su izraženi u značajnim izvoznim rezultatima srbijanskih proizvoda koji će ove godine premašiti vrijednosti 1 milijardu eura. Izjavio je to u Novom Pazaru potpredsjednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Predsjedavajući vijeća ministara naše zemlje Denis Zvizdić kazao je da je saradnja dvije zemlje izuzetno bitna i primarno dominantna za cijeli region. Eći Zvizdić posjetili su Novi Pazar nakon što je ranije zbog loših vremenskih uslova otkazana planirana posjeta turskog i srbijanskog premijera Davutoğlu'a i Vučića. Ja mogu samo ponoviti ključne prioritete koje u svojoj vanjskoj politici ima Bosna i Hercegovina, a to su mir i stabilnost u regionu, dalji razvoj procesa pomirenja kao osnove opće za svaku vrstu političkog, ekonomskog i društvenog razvoja i saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije. I zaista mi na to obraćamo veliku pažnju i jako cijenimo napore koje Srbija i premijer Vučić čine u tom pravcu. Prvi konkretan korak biće praktično otvaranje zajedničkog trgovinskog i turističkog predstavništva dve zemlje u Istanbulu. Celokupne troškove tog predstavništva će snositi Ministarstvo ekonomije vlade Republike Turske. Krajem januara ćemo otvoriti zajedno to predstavništvo gdje će obe zemlje imati mogućnost da predstave svoje ne samo turističke i trgovinske, već ukupne privredne potencijali. Dom naroda federalnog parlamenta usvojio je budžet za narednu godinu u hitnoj proceduri. Podržala su ga 32 delegata, 15 ih je bilo protiv. Vlada je predložila da budžet iznosi blizu 2,6 milijardi maraka. Protekle sedmice budžet je podržao i predstavnički dom. Danas vam ne želim oduzimati dragocjeno vrijeme. Smatram da će današnje usvajanje prijedloga budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2016. godinu biti najljepši i najbolji završetak vašeg rada. Vašeg, a naravno i našeg, rada vlade Federacije Bosne i Hercegovine u 2015. godini. Očito da je on zadovoljan sa budžetom. Ja nisam zadovoljan sa budžetom, pogotovo nisam zadovoljan sa tim što se ne obazire na ove, da kažem, potrebe koje su evo drugi put dolazile na Dom naroda. Znači, oko ta 3 miliona ja bih bio isto razdragan i veseo kao premijer da je ova vlada prihvatila ovaj amandman i sa zadovoljstvom bi podržao ovaj budžet. Naš federalni budžet je na neki način 94%, kako se u ovom slengu, jel, političkom kaže, zakovan različitim zakonskim obavezama. I potpuno je jasno da je izlaz iz ovoga da vlada mora imati hrabrost da počne nekim ljudima koji dobijaju neka budžetska sredstva po raznim osnovama, da ih počne ili kontrolisati ili da počne izvoditi neke ljude iz prava. Bosna i Hercegovina je pokrenuta iz višegodišnjeg reformskog zastoja. Zabilježeni su jasni znakovi ekonomskog oporavka i razvoja, poručio Bakir Izetbegović tokom novogodišnje konferencije za novinare. Loše stvari su, kaže, uporna opstrukcija od rukovodstva Republike Srpske, kao i sve ozbiljnije ispoljavanje nasilnog ekstremizma koji je kulminirao terorističkim napadom u Rajlovcu. Bakir Izetbegović smatra da su ideje iz Republike Srpske pogrešne u smislu da su interesi entiteta suprotstavljeni interesima države, te da je upravo takva politika dovela do kolapsa ovog entiteta. Ovaj entitet je prezadužen, njegov bankarski sistem se urušava, državna preduzeća i fondovi su pred kolapsom. Najsiromašniji penzioner u decembru 2015. godine u Evropi je onaj u Republici Srpskoj. Savez za promjene se pokazao kao ozbiljan partner, DF neozbiljan. Ipak, ključnu ulogu odigralo je zbližavanje SDA i SBB-a, poručuje Izetbegović. U koaliciji sa SBB-om možemo uduplati brzinu oporavka ekonomije i zapošljavanja, naravno ako ne budemo imali teške političke probleme kroz neke referendume. 9. januar će prema mišljenju Izetbegovića Milorad Dodik iskoristiti da bi nacionalnim i emotivnim temama zasjenio realne probleme. Nakon 9. januara svanuće 10. januar. A pravi problemi će biti i dalje tu. Nezaposlenost, besperspektivnost, neizvjesnost, prazni budžeti i prazni stomaci. O dolasku premijera Srbije u Banja Luku 9. januara Izetbegović je odgovorio da je Vučić dobar i stabilan političar, da odnosi dvije zemlje, Bosne i Hercegovine i Srbije, uz uspone i padove, u konačnici će biti dobri.
Bitno je imati lidere koji prepoznaju prave interese, koji ne prodaju narodu nacionalističke floskule istrošene u ovih 20 godina. Ustav, zakon i institucije Bosne i Hercegovine će se morati poštovati. To je potvrđeno i presudom suda Bosne i Hercegovine, direktoru SIPE, Goranu Zupcu, izrečenom početkom marta. SDA je u više navrata nedvosmisleno osudila ekstremizam i terorizam kao metode koje nikad nisu riješile ni jedan problem, samo su proizvodile nove. Bošnjaci se moraju izboriti za afirmaciju islama koji su živjeli stotinama godina ispravne i širokogrudne vjere, koja ne samo da je tolerisala, već je i pomagala da se u Sarajevu i diljem BiH izgrade markantne hrišćanske i jevrejske bogomolje. Osvrnuo se i na spajanje kantona u federaciji i tvrdi da je to jedino logično rješenje. Smatra da je razumno to realizovati za izbore 2018. Sasvim logično je umjesto dvije vlade i dva parlamenta dobiti jedan. Evo recimo da se ujedini Goražde sa Sarajevom i možda i Zenica da se ujedini sa Sarajevom. Pa da dobijemo umjesto tri vlade jednu, umjesto tri parlamenta jednu. Još jednom je ponovio da se oštro protivi bilo kakvom etničkom cijepanju i da do toga ne smije doći. Smatra da se ni jedna odluka u Bosni i Hercegovini neće donijeti ukoliko ne budu saglasni i Srbi i Bošnjaci i Hrvati. Novogodišnju konferenciju za novinare upriličili su i SDP-ovci. Smatraju kako godina na izmaku nije bila dobra i nije pozitivna, te da fokus djelovanja aktualne vlasti nisu građani, već lični interesi stranačkih vrhova i njima bliskih pojedinaca. Bosna i Hercegovina nikada nije imala prividno jedinstvenije političare, a nikad podijeljeniju i ugroženiju državu, poručuju iz SDP-a Bosne i Hercegovine. Po nama u SDP-u 2015. godina neće se pamtiti po bilo čemu dobrom kad je u pitanju ukupan politički, ekonomsko-socijalni ambijent, jer je bilo obilježeno stalnim promjenama parlamentarnih većina, a kao što smo svjedoci, ti procesi još uvijek nisu u potpunosti ni okončani. Nikšić je podsjetio da je SDP Bosne i Hercegovine svojim potpisima za kandidiranje potpredsjednika federacije u februaru ove godine omogućio da počne proces uspostave nove vlasti, te da su također podržali i usvajanje federalnog budžeta za 2015. godinu. Upozorio je na još nekompletno Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Iako je Vijeće ministara izdržalo nešto duže nego federalna vlada, danas imamo situaciju da je nekompletno, te da još uvijek nemamo jasno određenje hoće li i ko iz SBB-a biti dio vijeća ministara. Pozvane su institucije na svim nivoima na ubrzanje i deblokadu knjiženja perspektivne vojne imovine, kako bi neophodni preduslov za aktiviranje akcionog plana za članstvo u NATO konačno bio ispunjen. Mehanizam koordinacije treba biti tehnički proces za usaglašavanje stavova, a ne alat za promjene odnosa unutar strukture države i uvod u preustroj ili podjelu Federacije Bosne i Hercegovine. Nikšić je podsjetio da je SDP Bosne i Hercegovine protiv zakona o državnoj službi, koji će, kako navode, dovesti do privatizacije i politizacije državne službe, što je u suprotnosti sa reformskom agendom. Kao pozitivnu stvar u prethodnoj godini, Nikšić je naveo usvajanje zakona o oduzimanju nezakonito stečene imovine. Kako navodi, već u prvoj godini njegove primjene, rezultati su nadmašili sve što je urađeno u proteklih 15 godina. Već sada je blokirano više od 5 miliona maraka vrijedne imovine, a postupci za njeno oduzimanje su u toku. Glavna služba za reviziju javnog sektora Republike Srpske za narednu godinu planira 67 finansijskih izvještaja, 5 revizija učinka. U službi su zabrinuti jer, kako kažu, u narednoj godini će svoje poslovanje finansirati putem trezora. Svi negativni revizorski izvještaji iz ove godine upućeni su prema tužilaštvu. Svi ti izvještaji, ne samo u ovom periodu, nego i ranije, dakle, svi su ti izvještaji išli prema tužilaštvu, s tim što je to poslije izmjena zakona u 2014. godini sad jedna, da ju nazovimo tako, automatska procedura. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice potpisalo je ugovore o izgradnji 25. obnovi i sanaciji 23 stambene jedinice namijenjene zbrinjavanju Roma. Osim toga, ministarstvo je izdvojilo novac i za 11 projekata uređenja komunalne infrastrukture te za zapošljavanje i zdravstvenu zaštitu Roma. Vrijednost svih ugovora je 2 milijuna i 700.000 maraka. Mi znamo da su ova sredstva još uvijek nedovoljna, ali ova ulaganja u stambenu izgradnju, u infrastrukturu, zdravstvenu zaštitu, obrazovanje i zapošljavanje praktično predstavlja ona osnovna pitanja koja mi želimo da riješimo. Moramo naglasiti da je generalno problem nezaposlenosti velik, ali je za romsku populaciju taj problem znatno teži, imajući u vidu njihovu
ukupnu socioekonomsku situaciju. Što se tiče konkretno Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske od 700.000 konvertibilnih maraka koje su planirane u ovoj godini, 219.000 će se odnosi na Zavod za zapošljavanje Republike Srpske. On će biti implementator projekata samozapošljavanja Roma i zapošljavanja kod poslodavaca. Belgijska policija uhapsila je dvije osobe osumnjičene za pripremanje napada u Briselu tokom novogodišnjih praznika. Do hapšenja je došlo nakon nedjeljnih i jučerašnjih pretresa. Istraga je omogućila otkrivanje ozbiljnih prijetnji napadima na više poznatih mjesta u Briselu, potvrđeno iz tužilaštva. Tokom pretresa policija je pronašla vojnu odjeću i propagandni materijal Islamske države. Iračke snage ponosno su pozirale sa svojom zastavom na ulicama Ramadija, strateški važnog grada koji su oslobodili od Islamske države. U potpunosti ratom uništen Ramadi, grad sa 400.000 stanovnika, konačno je oslobođen od isilovaca koji su ga osvojili u maju ove godine. Sutra u ponoć stupaju na snagu izmjene i dopune plana interventnih mjera u slučajevima prekomjerne zagađenosti zraka u kantonu Sarajevo. To podrazumijeva zabranu korištenja automobila čiji motori imaju normu manju od Euro 3, kao i pojačane kontrole koje će vršiti pripadnici MUP-a kantona Sarajevo. Mjere podrazumijevaju i zabranu saobraćaja za teretna motorna vozila ukupne mase više od 3,5 tone, izuzev od 10 do 15 i od ponoći do 6 sati ujutro. Gozdravnika u 19, bit će Asim Etiljević, novinar i urednik magazina Slobodna Bosna, čiji je posljednji printani broj objavljen danas. Od nove godine nastavljaju isključivo u online izdanju. Gozdravnika Plus od 19.30 bit će Šerif Isović, vršilac dužnosti direktora Porezne uprave Federacije. Posljednji sadržaj vijesti je vremenska prognoza do 19. Hvala na pažnji i doviđenja.